Centralna manifestacija u Zenici, gdje će premijerno biti izvedena predstava Otelo Vilijama Šekspira u režiji Nine Nikolić i koprodukciji Bosanskog narodnog pozorišta Zenica, Makedonskog narodnog teatra Skoplje i Peripetija produkcije Skoplje. Kako ističu organizatori, prijavljeno je 19 ustanova kulture sa ukupno 26 programa. Pored predstava koje su naravno osnovni program Noć teatra, svakako nam je cilj da teatar bude otvoren iz druge vizure, da se pokažu i drugi prostori i sam nastanak predstave. Narodno pozorište Sarajevo u okviru Noći teatra ponudit će publici predstavu Ožalošćena porodica u režiji Ahmeda Imamovića. Jednu vrlo uspješnu, dugovječnu, sad već može se reći jako predstavu koju publika voli, u stvari da je ne voli, ne bi bila dugovječna, samo preživljavaju stvari koje zaista vrijede. Nušić kao veliki komediograf, predstavu je režirao Ahmed Imamović, jedan kombinovani glumački sastav, mislim kombinovani u smislu da su članovi našeg ansambla, ali ima i gostujući glumaca. Narodno pozorište Republike Srpske neće imati predstavu na matičnoj sceni jer će ansambl biti na turneji u Srbiji. Banja Lučani će imati priliku da te večeri prisustvuju otvaranju festivala studentskih pozorišta Kestenburg. To je festival koji će trajati do 20. novembra. Banja Lučka publika imaće priliku da pogleda predstave sa čak tri kontinenta koje će sve biti izvedene u Narodnom pozorištu Republike Srpske. Narodno pozorište Mostar izvešće predstavu To Alije Isakovića u režiji Ivana Lea Leme, dok će Hrvatsko narodno kazalište za Noć teatra svojoj publici darovati predstavu Jesenja sonata. Riječ je o drami glasovitoga švedskog redatelja, scenarista kazališnog i filmskog Ingmara Bergmana, a kod nas je na naše kazališne daske to djelo postavio poznati hrvatski redatelj Robert Rapolje. Kako ističu organizatori, cilj i svrha Noći teatra je da se otvore pozorište iz druge vizure i da se pokaže koliko nam je pozorišna umjetnost važna i koliko je dio naše svakodnevnice.